Poštovani gledaoci, assalamu alaikum. Ovo su vijesti BIR televizije. Ove godine na hadži iz Bosne i Hercegovine putuje 2225 hadžija. Ispraćaju prve grupe budućih hadžija koja je otputovala. Jutros prisustvovao i Rejsul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović. Po prvi put nakon 2,5 decenije hadžije su svoje hrame obukli u Sarajevu jer se prvo putuje u Meku, a nakon obavljenih obreda onda i u Medinu, odakle je planiran povratak za domovinu. Takozvani Svesrpski sabor koji organizuju predsjednici Srbije i entiteta RS najavljen je za subotu. Riječ je o okupljanju Vučićeve i Dodikove stranke uz primjese Srpske pravoslavne crkve. Biće to prilika da Milorad Dodik i Aleksandar Vučić još jednom Srbima stave genocidnu etiketu koju su jedino oni lijepili gdje su stigli i prije i nakon usvajanja rezolucije o genocidu u Srebrenici, poruke su analitičara. Bosna je naše mane, osnov naše prošlosti, temelj sadašnjosti te vodilja budućnosti. Naš imperativ je izgradnja moderne države, poručeno je sa Svečane akademije manifestacije odbrana Bosne i Hercegovine IGMAN 2024 održane u Sarajevu. Na inicijativu Ramiza Salkića, zastupnika stranke Demokratske akcije u Narodnoj skupštini entiteta RS, sud će preispitati grb općine Bratunac na kojem se, kako ističe Salkić, nalazi Sveti Đorđe i despot Stefan Lazarević. Manifestacija Dani Hasana Kainije trajaće do 14. juna, a njene sadržaje posjetioci imaju priliku vidjeti u više gradova. Za sutra je planiran centralni događaj ove manifestacije koju organizuju Muftijstvo Tuzlansko i Međlis Islamske zajednice Zvornik. Promocija knjige Podrinjska medresa u Zvorniku 150 godina vakufname upriličena je u Bosanskom kulturnom centru u Tuzli, a u okviru manifestacije Dani Hasana Kaimije 2024. Podrinjska medresa je jedini objekat u Zvorniku koji je preživio tri rata, a danas je jedini objekat osmanske arhitekture u ovom gradu. Izrael nastavlja brutalnu ofanzivu na pojas Gaze uprkos rezoluciji Vijeća sigurnosti Ujedinjenih nacija, kojom se zahtjeva hitan prekid vatre. U okupaciji koja traje 244 dana ubijeno je 36.586 Palestinaca. Ministar vanjskih poslova Španije José Manuel Albarez rekao je da se ova zemlja pridružuje tužbi Južnoafričke republike za genocid protiv Izraela na Međunarodnom sudu pravde. Odluku smo donijeli u svjetlu nastavka vojne operacije u Gazi, istakao je Albarez. Više u dnevniku BIR televizije. Ostanite s nama.